Sinoć je u kasnim večernjim satima u našu zemlju stigla uplata kredita Međunarodnog monetarnog fonda u iznosu od 602 miliona konvertibilnih maraka. Nimalo iznenađujuće, Dodik je u ranim jutarnjim satima najavio da će ipak učestvovati u radu predsjedništva, ići na redovne sjednice, ali i prisustvovati sastanku sa turskim predsjednikom Tayyipom Erdoganom. Time je završena još jedna predstava za javnost, jer Dodik zna da ukoliko nastavi blokirati rad institucija, para od MMF-a nema. I to je sve što trebamo znati o interesima domaćih političara. Ne dajte se zavarati. Njima nisu važna uvjerenja, narod, principi i stavovi na koje se pozivaju. Njima je bitan novac, posuđeni novac koji ćemo mi, građani Bosne i Hercegovine, vraćati dok se oni bahate skupim svadbama i vožnjama helikopterima. Ne želim da ostavim dva člana predsjedništva, gospodina Džaferovića i Komšića, da Erdogana, koji je veliki lider velike države, koja je članica tog takozvanog vijeća Savjeta za implementaciju mira, da ostavim njima priliku da oni iznose samo svoje stavove, a da Erdogan ne bude upoznan sa stavovima naše strane. I ja sam spreman da upravo razgovorim onome što javno ovdje govorim svima, vezano za neprihvatanje da stranac može da nametne zakon i da je to što on čini usložilo situaciju u Bosni i Hercegovini do mjere da ona neće funkcionisati sve dok se to pitanje ne riješi. Naravno da neću dati saglasnost ni za jednu tačku dnevnog reda gdje se traži konsenzus, a to su vojna pitanja i pitanja odbrane, ali isto tako ću na svako drugo pitanje, pa i tehničko, isključivo operativno tehničko, biću protiv kako bi na sljedećoj sjednici tog predsjedništva ili takva procedura kad se vrati mogao da podigne vitalni nacionalni interes i stvar vratim u Narodnu skupštinu i dokažemo da je Narodna skupština mjesto odluke da to nije predsjedništvo. I to ću veoma rado činiti. Republike Srpske što se tiče, potpisnice aneksa 10 Dejtonskog sporazuma, on ne postoji. Nije izabran u skladu sa predviđenom procedurom. Nije ga imenovao Savjet bezbednosti i on nema nikakve ingerencije. Tako da u tom pogledu visoki predstavnik ne postoji. Ako njega slučajno imenuje Njemačka kao svog izaslanika ili ga imenuje Evropska unija kao svog izaslanika ili ga kažu grupa zemalja koja su ga navodno nešto predložila da kažu da on njihov predstavnik, ja ću s njim razgovarati.